Dr. Dragana Vukašinović iz Stare Pazove kao koosnivač kompanije Fauna Smart Technologies dobitnik je prestižne nagrade Evropske asocijacije kompanija za daljinske istraživanja i to zajedno sa kompanijom kakva je evropski gigant Airbus. Nagrada joj je uručena za inovacije u korišćenju satelitskih snimaka kako bi voćarima predvidjeli količinu štetočina u voćnjaku i samim tim smanjili potrošnju hemijskih sredstava u njihovom tretiranju. Vrlo rano možemo da izvršimo predikciju bolesti i štetočina. Bolesti i štetočine su najveći ekonomski poraz za poljoprivrednika, tako da mi želimo poljoprivredniku da pomognemo na taj način da mu spasemo useve, da spasimo novac, a istovremeno omogućavamo ovaj green transition, zelenu tranziciju sa hemijskih pesticida na biološke načine proizvodnje. Njena kompanija je nagrađena za najbolji startup i najbolji produkt. Osnovala ga je u Danskoj zajedno sa koleginicom iz Srbije i 3 godine unazad su podržani od strane Evropske svemirske agencije za ovu inovaciju. Multidisciplinarni tim od 15 mladih ljudi spaja nauku i poljoprivredu u cilju proizvodnje zdrave hrane.